Drugi razlog, znači prvo te ovako, drugi razlog od razlog povoda širijeskim što je došlo da povećanje riska kesretu listikfar, mnoštvo istikfara, teuba. Znači čovjek Allah šanu kaje za grije. Kao što je došlo u kuranskom ajetu. Fekultum stagfiru rabbekum innehu kana gafara. U suri Nuh. I rekao sam, činite istikfar, tražite, znači, oprost za grijehe od svoga gospodara, innehu kana gafare, zaista je on, onaj koji mnogo prašta. Jursilu se ma alejkum idrara, on vam šalje kišu sa nebesa konstantno, neizmjerno. Vojom ditkom bijem valin vobenin, i kaže, i obskrbljuje vas sa imetkom i sa djecom, muškom. Vojeđalu lekom džennati, vojeđalu lekom enhara. Pojenta u ovom ajetu, znači da razlog istikfara, znači da istikfar u stvari biva razlog tome da ti Allah šanu šalje obskrbu. Kajanje Allah šanu za grije. I o tome su učenjaci govorili, čak ima hadisa u tom kontekstu. Sljedeća stvar, a to je siletul arham, održavanje rodbinskih veza. Poznati hadis mutefeku na lehi, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alaihi sallam rekao men ehabbe en jubseta lehu fi riskihi, onaj ko voli da mu se poveća risk, vojun se lehu fi eđelihi, da mu se produži životni vijek. Kaže feljete qila valjesil rahimehu, kao što došlo u hadisu, feljesim rahimehu, neka održava rodbinske veze. Jure vajte, nek se boji lažano i neka održava rodbinske veze. Naravno, ovdje dolazi prva stvar najbitnija, s kim je obaveza vađiva se održava rodbinske veze. Oko toga imamo jako veliko razbilježenje, 4 stava učenjaka, uglavnom u najmanje ruku, su oni koji je vađiva se održava rodbinske veze, to su amidže tetke. Amidže dajđe tetke, znači te od oca i majka, njihove braće i sestre. Oni ispod njih, to je po jednom stavu učenjaka, su na manjem stepenu mustehab. U svakom slučaju poznato, potvrđeno u praksi da onaj ko država rodbinske veze, da Allah džšanu povećava s time risk. Kao što je jedan od ovih naših daja rekao, jel, kaže, kad nam ono dunjaluk malo postane ti, kad nam ovaj imetak ovaj postane ovaj težak i tjesan, nestane imetka, ja kažem, Hanuma, sprem se, idemo obilaziti rodbinu. I odijem, obiđem rodbinu i ne pruđem malo vremena Allaha na obskrbu. To je tačno, to je zaista tako. Na kraju krajeva možemo reći ovo i mafija. Vi znate da su mafijaši dobro čuvaju svoje poručne veze. U njih je porodica, znači osnova, poručne veze. Pa je Allah obskrbljuje, neko ćeš možda i to dok, Allah obskrbljuje sa poručnim vezama. Naravno, on na haram način uzima i otimačinama i ubistvima i tako dalje. Ali rodbinske veze su u njih osnova, ne dirajmo u porodicu. Porodica se ne miješa u kriminal. A ovamo, jel, koga se zamjeri, glavamo je u torbi. Uglavnom, znači, ovo je provjereno, znači, u praksi provjereno, kako je šerijski tekst. Četvrta stvar, takva Allah. Vome jeteqillaha jeđa Allahum ahređava i razuku min hajthu la jehtesib. Onaj ko se boji Allah džašanu, boji se. Šta znači boji se Allah džašanu? Znači, izvršavati vađibe, ostavljati harame. To je bogobojaznost. Allah džašanu će mu dati izlaz bilo koji problema, imao sa roditeljima, sa firmom, poslovođom ovim onim, boj se Allaha u vađibima i ostavljanju harama, Allah džašanu će ti dati izlaz vojerzukum nehajtu lajah tesib, i obskrbit će ga kad se ne nadaš, i daje ti obskrbu izlaz iz problema. To je odgovor onima koji se boje raditi na ovom mjestu, na onom mjestu, bit će izbačen, neće moći raditi ovamo zbog bradi, zbog vjeri, zbog namaza, zbog ovo, zbog onog. Ovaj kuranski ajet odgovor takvima. Za ono što znaš vađib, za ono što znaš da je haram, znači tu nema pardona. Allah šanu taj koji će dati izlaz i koji će to obskrbiti. Po tekstu, znači, kuranskog ajeta. Peto možemo spomenuti šukrullah, zahvaljivanje Allahu dželešanu. Vojn šakrtun lezi idenakom. Ako budete meni zahvalni, mi ćemo povećati. Šta ćete povećati? Povećati ti risk, obskrbu. Lijep život. Ako budeš zahvalan, zahvalnost je zahvalan ne samo šučr Allahu, a van griješiš, nego šučr Allahu i dijelima i riječima. Znači, to je šukr Allahu. A onda ovdje može dodati ostale stvari koje su vezane za to da nam bude koji od razloga stjecanja opcije. Znači, ovdje spominjali ti neki pet koji su vezane za neke direktne šerijeske tekstove. A onda možemo dalje, znači, nabrojati tu, recimo, da
dova Allahu Dželešanu. Dova i traženje u dovi da nas Allah Dželešanu opskrbi. Tu znaju drugi, mnogi od nas, znači da kada činiš ilhah, tako zvani, da ponavljaš nekoliko puta jednu te istu dovu jer si u takvom stanju, da potrebice loš stanje onako kako, zašto doviš i doviš to što doviš, Allah Dželešanu te opskrbi. Pa onda čuvanje, održavanje, znači pet vakata namaza, zikr, istikvar, ulazi u ovo, jel? Znači, ta stvar, čovjek se praktikuje, te osnovne stvari, vezanost, veza sa Allah Dželešanu, naravno da poveća opskrb, da čovjeka čini bliže Allah Dželešanu i da ga Dželešanu pomaže s te strane. Pa onda, da se čovjek, da napravi u svom životu sistem života, znači da izdvoji vrijeme za ibadet, za traženje znanja za ibadet i vrijeme za posao, a ne da pomiješano. I da prevagne na ovu, na onu stranu. Mi smo vidjeli u praksi ljudi koji hoće samo da posvete traženju znanja. I on može mjesec, dva, tri, godinu, dvije, dvije, i onda kad zaplaću djeca i žena, i onda kaže jedan put puku, nega nigdje ošao radi tamo nešto. Pa zato što nije raspodijelio sebi vrijeme, treba raspodijeliti, znači, raspodijeliti sebi vrijeme za ibadet, za vjeru, u smislu da se potpuno posveti tome, to trebaš imati svoj vird od namaza, od ibadeta, od traženja znanja, od slušanja predavanja i za posao, za aktivnosti. Rasporedi svoje vrijeme, kao što došlo u hadisma pojašnjeno. Svi imaju pravo u tebi, tvoja porodica, tvoja žena i tvoja djeca. Oni imaju pravo u tebi, tvoje tijelo ima pravo kod tebe, da se odmoriš. Allah Dželešanu ima pravo kod tebe, kao što došlo u hadisma. Također od razloga, znači od razloga opskrbe je to da čovjek, da kada već ide da radi, da bira vremena koja su za rad, za posao dobra. Kao što došlo u vjerodostojnom hadisu. Da čovjek, znači, rani, ko hoće da uradi dobar posao, to se ujutro radi. Nema spavanja poslije sabaha. Znači, ujutro, po tekstu hadisa, burike li ummeti fi bukuriha. Znači, da ti je bereket mome ummetu u ranjenju. U rani ujutro, kad si najsvježiji, najodmorniji. Pa onda poslije kajlula, poslije podne, i tu odspavaj, ili prije podne, svejedno, s ono razilaženje, i tu odspavaj, da bi bio spreman opet za aktivnost poslije toga. Ako imaš mogućnosti, naravno, ako ne ima sad ko radi u određenim firmama, to ne može. Pojedite ovdje, znači porani, ugrabeno najbolje vrijeme, 3, 4, 5, 6 sati ujutru i odradi kada je najbitnije, kada je najbolje za tvoj organizam da možeš to uraditi. Naravno, i učenjaci neki spominju ovdje i kaže izdvajanje imetka, ono što dobiješ, izdvajanje na onima koji traže šerijsko znanje, pomaganje Allahove vjere, davanje sadake, ihsan prema slabim, nemoćnim, miskinima i tako dalje, obavljanje hadža i umri, sve ove stvari su došle u kontekstu toga da se čovjek povećava opskrba mimo ovo što smo mi ovdje do sada spomenuli.